Učesnici projekta su učenici iz 13 osnovnih i 6 srednjih škola sa teritorije Srbije, ukupno 95 učenika, 19 nastavnika i 10 studenata visoke škole primenjenih strukovnih studija iz Vranja i isto toliko učesnika iz Bugarske. Danas se nalazimo na samom kraju projekta, realizovane su sve aktivnosti koje su predviđene projektom i sve ono što je trebalo da učenici i nastavnici tokom ovog projekta nauče, naučili su, položili test i zbog toga na kraju dobili i sertifikat. Mogu slobodno da kažem da su deca oduševljena, da su savladale te neke prve korake iz preduzetništva, čime se i bavi projekat, napravili svoje prve biznis planove, branili ih. Neki od njih su dobili nagrade kao najbolji, ali evo ja to uporno potenciram, za mene su svi oni pobednici. Realizacija projekta imaće dvostruki efekat, a to je razvoj preduzetničkog duha na savremen način i u skladu sa trenutnom situacijom na globalnom planu, ali i specifičnosti s obe strane granice koje će dozvoliti dalji razvoj međusobnih odnosa između dve bratske države, Bugarske i Srbije. Това, което бих искал да кажа, че ние успехме с колегите от Вране. Наши сме заеднички език, що се тиче развоя на предвзетнищва и негово места у менеджменту у управление. И да то ускладимо с локалним характеристиками и оним, што е потребно у Србији и у Бугарска. Мислим да сме сви имали велико корист от ово проекта. Ученици су били веома успешни, наречито што се тиче конкурса, pravljene biznih planova u kome su svi ocenjivani zajedno sa obe strane po jedinstvenom kriteriju. Aktivnosti su paralelno sprovođene u Botevgradu i Vranju, a eksperti za preduzetničko učenje su sproveli obuku sa ciljem da se motiviše profesionalni i lični razvoj pojedinaca i grupa. Projektom smo realizovali ukupno 14 aktivnosti. Ono što bih naglasila je da nakon posete osnovnih i srednjih škola sa ciljem promocije projekta došlo je do apliciranja i izbora najboljih učenika i nastavnika. Na trodnevnoj sesiji u Bugarskoj su kreirana dva programa za preduzetničko učenje koji su prilagođeni osnovnim i srednjim školama, nakon čega je sledila trodnevna sesija u Vranju gde je kreirani program trenira i trenera. Nakon toga su organizovani petodnevna sesija u Vranju i petodnevna sesija u Bugarskoj. Koji završnom događaju koji je bio juče u Botevgradu su prisustvovali svi učesnici projekta, a danas prisustvujemo i preskonferenciji u Vranju kako bismo još jednom sumirali rezultate ovog projekta. Ovoj konferenciji prethodio je studentski bond dan na kome su sumirani ostvareni projektni rezultati, prezentovane razvijene studentske kompanije, proglašeni pobednici i uručeni sertifikati. Ovaj projekat je kofinansiran od strane Evropske unije kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje Bugarska-Srbija.